Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 17. novembarski dan. Prema poslednjim podacima u Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 4.994 osobe, od testiranih 17.645. Od posledica zaraze preminula su 24 pacijenta. Koronavirus ne posustaje, nadležni upozoravaju da raste broj pregleda u COVID ambulantama, ali i broj COVID pacijenata u bolnicama. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je nakon sastanka sa direktorima COVID bolnica da je po svim parametrima danas najteži dan i da je Beograd oborio neslovan rekord, jer je u posljednja 24 sata u prestonici zabeleženo gotovo 5.600 pregleda. Večeras počinje primjena novih mera, ograničava se rad ugostiteljskih objekata, ali i prodavnica, tržnih centara, osim apoteka, dostava hrane, benzinskih pumpi koje toče gorivo i privrede koja radi treću smenu. Oni neće moći da rade od 21 do 5 časova. Zbog učestalih javljanja pacijenata u Podunavlju, protekle nedelje ponovo je aktiviran rad COVID ambulante u Surduku, da bi danas uz podršku opštinskog Crvenog krsta i ovoj ambulanti bila priključena šator čekaonica zbog nadolazećeg hladnijeg perioda. Broj pozitivnih od koronavirusa u Staropazovačkoj opštini raste, a broj pacijenata koji se dnevno jave u tri COVID ambulante premašio je 100. Prema poslednjim zvaničnim informacijama, naša opština ima 30 zaraženih. Od danas su u COVID ambulanti u Staroj Pazovi duplirane medicinske ekipe kako bi se ubrzali pregledi. Također počela je i primjena antigenskih testova, pomoću kojih se brzo i lako za svega 30 minuta pouzdano utvrđuje da li je neko pozitivan na koronu. COVID ambulante u Staroj Pazovi, Krnješevcima i Surduku rade svakodnevno, dok je Staropazovačka dežurna i vikendom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uručio je danas odlikovanja zlatne medalje za zasluge i za revnosnu službu pripadnicima Vojske Srbije. 4 zlatne medalje za zasluge i 6 zlatnih medalja za revnosnu službu predsjednik je uručio pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije po osnovu ukaza o dodeli odlikovanja povodom Dana državnosti. Srbija, jaka i moderna, svoju ekonomsku snagu usmeriće na dodatno jačanje bezbednosti građana, rekao je predsjednik. Borba za izlečenje i život 22-godišnjeg Stefana Subotića iz Belegiša i dalje traje. Stefan je u Nemačkoj, gde 27. novembra treba da krene sa zračenjem, a već 8. decembra bila bi obavljena transplantacija koštane srži. Stefana od životne pobede deli još 70.000 evra. Na Stefanov račun uplaćeno je još 183.000 dinara kao pomoć prijatelja, odnosno učesnika i gostiju humanitarnog turnira u malom fudbalu koji je tokom vikenda održan u Surduku. Svoju podršku u borbi protiv limfoblastične leukemije Stefanu su do sad pružili brojni pojedinci, ustanove, institucije, firme, organizujući bazare, sportska takmičenja, online događaje, donacije. Najjednostavniji način da pomognemo Stefanu je da pošaljemo SMS sadržine 360 na 3030. Sutra će na jugu i istoku Srbije biti oblačno, povremeno s kišom, na visokim planinama s kišom i snegom, a u ostalim krajevima umereno oblačno i suvo. Vetar slab i umeren, uglavnom severni. Najniža temperatura od 4 do 8, a maksimalna dnevna od 9 do 13 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.